Zamislite da ponovno čitate novine, vozite auto i gledate mobitel potpuno bez naočala. Kod sive mrene dolazi do zamućenja prirodne očne leće, što s vremenom otežava vid na različitim udaljenostima. Danas prilikom operacije sive mrene i odstranjenja zamućene leće možemo ugraditi premium leću koja omogućuje jasan vid na sve udaljenosti, daljinu, srednju udaljenost i blizinu. Ja sam doktorica Nadežda Bilić iz Poliklinike Bilić Vision, gdje koristimo suvremene premium leće i lasersku tehnologiju prilikom operacije sive mrene uz bezbolan zahvat i brzo vraćanje svakodnevnim aktivnostima. Ako razmišljate o operaciji mrene i želite se naručiti na pregled, posjetite našu web stranicu ili nas kontaktirajte na telefon 01 46 78 444.